Ministarstvo za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske organizovalo je danas u Banja Luci prezentaciju prvog naučno-istraživačkog rada o problemu potencijalnog odlaganja radioaktivnog otpada i istrošenog nuklearnog goriva na Trgovskoj gori. Naučno-istraživački rad iz oblasti bezbjedonosnih nauka pod nazivom Skladište radioaktivnog otpada u graničnom području između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine prezentovao je vanredni profesor na Fakultetu bezbjedonosnih nauka Univerziteta u Banja Luci, Velibor Lalić, naveli su iz resornog ministarstva. Posljedice su višestruke. Posljedice se prvenstveno nose na ekonomske aspekte života ljudi u lokalnoj zajednici. Zatim tu su aspekti po pitanje životne sredine, tu su aspekti koji se odnose na ličnu bezbjednost, na bezbjednost zajednice, na političku bezbjednost, dakle one su višestruke, multidimenzionalne. Naravno, tu je bezbjednost zdravlja, bezbjednost hrane, sve ono što može da ugrozi dobrobit čovjeka u lokalnoj zajednici. S obzirom da upravo na osnovu naših istraživanja došli smo saznanja da upravo u slivu rijeke Une živi tamo je 20 opština u kojima živi preko 360.000 ljudi i da to su predstavnici svih etničkih grupa. Dominantna grupa su Bošnjaci, sad podatak 250 i nešto hiljada, Srba je 111.000, Hrvata 8.000 i nešto i imamo neopredeljene, odnosno oni koji se nisu izjasnili, nekoliko hiljada. Tako da je to u stvari problem koji obuhvata, to jest ima negativne utjecaje na sve narode u Bosni i Hercegovini. Stručni savjetnik za zaštitu životne sredine u Ministarstvu za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske, Svjetlana Radusin, istakla je da je jedina prihvatljiva opcija za Srpsku i Bosnu i Hercegovinu da Hrvatska odustane od izgradnje. Krajem marta mjeseca dobili smo informaciju da još uvijek nije pokrenut postupak procjene utjecaja na životnu sredinu u Hrvatskoj i kada to se desi da će u stvari Bosna i Hercegovina kao pogođena zemlja biti obaviještena i tada stupa na scenu i naše ministarstvo i ekspertski tim i pravni tim za koje ste svi upoznati da je formirano. Naravno, mi smo i željeli da uspostavimo komunikaciju sa akademskom zajednicom i da ovo bude početak, odnosno prvi rad koji smo imali priliku da čujemo, ali se nadamo da ćemo u narednom periodu imati još više radova sa aspekta svih ovih drugih istražnih radova koji se upravo odnose i na socijalnu i ekonomsku i bezbjednosnu i ekološku dimenziju i da će to sve biti argumenti koje ćemo moći da iskoristimo u postupku procjene utjecaja na životnu sredinu i osporavanja studije utjecaja na životnu sredinu i uopšte osporavanja pogodnosti ove lokacije za namjenu za kakvu ju je Republika Hrvatska odredila. Ona je napomenula da je Hrvatska u obrazloženju zašto je donijela odluku da ta lokacija bude Trgovska gora, navela da je zadovoljen jedan od parametara koji se odnosi na gustinu naseljenosti stanovništva. Ali u obzir je uzeta samo gustina naseljenosti na teritoriji Hrvatske, a istraživanja pokazuju da se 2/3 uticaja ovakvog odlagališta odnosi na Bosnu i Hercegovinu i Republiku Srpsku, rekla je Radusinova. Hrvatska planira da radioaktivni otpad iz nuklearne elektrane Krško kao i postojeći otpad skladišti na lokaciji Trgovska gora na samoj granici sa Bosnom i Hercegovinom.